večer, uvaženi gledalci, veliki pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite emisiju Sedmica plus emisiju u kojoj dajemo kratak predsjek najvažnijih informacija o dešavanjima u Crnoj Gori, Srbiji, regionu i svijetu tokom proteklih sedam dana. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore, dr. Momčelo Vuksanović, dobitnik je prestižne nagrade Slobodan Jovanović koje dodjeljuje Ministarstvo spoljnih poslova Republike Srbije za izuzetan doprinos rezultate i zaslugi u oblasti ostvarivanja saradnje i jačanja veza matične države i dijaspore kao i matične države i Srba u regionu. Nagrada Slobodan Jovanović, kako je obrazloženo, Vuksanoviću je dodijeljena kao istaknutom kulturnom i javnom djelatniku, koji je dao izuzetan doprinos, postigao rezultate i zasluge u oblasti politike i svojim aktivnostima doprinio jačanju međunarodnog ugleda Republike Srbije, Dijaspore i Srba u regionu. Također priznanje je dodijeljeno i za promociju Republike Srbije u svijetu i afirmaciji njenih interesa kao i za djelatnost na poboljšanju položaja i prava pripadnika Dijaspore i Srba u regionu. Predsjedniku Srpskog nacionalnog savjeta nagradu su dodijelili ministar spoljnih poslova Republike Srbije Nikola Selaković i direktor uprave za dijasporu Ministarstva spoljnih poslova Arno Gujon. Srpski nacionalni savjet i njegov predsjednik dr. Momčilo Vuksanović zbog svojih izuzetnih aktivnosti na očuvanju nacionalnog, kulturnog, jezičkog i vjerskog identiteta samo u toku ove i protekle godine dobitnici su brojnih istaknutih odlikovanja, nagrada i priznanja. Za dan državnosti Republike Srbije predsednik Aleksandar Vučić odlikovao je Srpski nacionalni savjet Karđorđevom zvezdom za naročite zasluge i postignute rezultate u oblasti očuvanja tradicije, kulture, obrazovanja srpskog naroda u regionu. Na predlog njegovog preosveštenstva episkopa Mileševskog gospodina Tasije doktoru Mončilu Vuksanoviću dodijeljen i orden Bijelog anđela za djelatnu ljubav prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi posebno pokazanoj u neumorene pokolebljivoj više decenijskoj borbi za očuvanje srpskog imena u Crnoj Gori. Srpski nacionalni savjet nagrađeni prestižnom nagradom po dvi godine koju dodijeljaju kompanije Večernje Novosti. Nagrada je dodijeljena zbog obnavljanja spomen obilježja mojkovačkim junacima na bojnoj njivi kod Mojkovca, koji je godinama bio devastirano strane nepoznatih vandala. Zbog obnove spomenika na Mojkovcu, prethodna vlas je osudila doktora Momčila Vuksanovića na tri godine zatvora, uslovno na jednu godinu, a renomirani žiri kompanije Večernje Novosti prepoznaju u tom činu Srpskog nacionalnog nacionalnog savjeta i njenog predsjednika Momčila Vuksanovića, plemenit podvi koji se čuva tradicije i sjećanje na sve junake koji su dali život u borbi za slobodu srpskog naroda u Crnoj Gori i Srbiji tokom Prvog svjetskog rata. Pored nagrade Slobodan Jovanović, Ministarstvo spolje poslova Srbije uručilo i nagrade za pojedincima i udruženjima, nagradu Majka Srbije, nagradu Mihajlo Pupi, nagradu Nikola Tesla, nagradu Dositaj Obradović i nagradu Vuk Karadžić. Vlada Crne Gore dobila je bezrezervnu podršku za nastavak svog puta, poručuje premijer Zdravko Krivokapić na konferenciji za mediju Vili Gorica nakon što se sastao sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara za Evropu i Euroaziju Sjedinjenih američkih država Gabrielom Eskobarom. Ova vlada, je isporučujući rezultate koji su vidljivi i jasno prepoznati, dobila bezrezernu podršku za nastavak svog puta. Isti je stavi ministara koji su u proteklom periodu bili u Briselu i jedna činjenica je iskazana na najljepši i mogući način. Radove vlade predstavlja osvježenje za dosadašnje pristupe na evropskom putu, kazao je Krivokapić. Ono što je najznačajnije za Canogoru kako istako je da ova vlada ima jasnu viziju koja je okrenuta ka budućnosti. On je naveo da su za taj ekonomski razvoj ponudili trip programa Evropa sad, Crna Gora odmah i Evropa ovdje. Najavio je da će sljedeće nedelje prezentovati program Crna Gora odmaha za desetak dana i program Evropa ovdje. Ti svi projekti i ono što je rađeno u pretvodnom periodu je više prepoznat od međunarodne zajednice nego od pogotovo političkih subjekata na ovim prostorima. U današnjim razgovorima jedna od ključnih tema bila i borba protiv korupcije i pohvaljen je onaj stav još iz ekspozea da će ova vlada imati nultu toleranciju na korupciju, kazao je Krivokapić. Premijer je ponovio da neće podnijeti ostavku zato što ova vlada ima rezultate brine o građanima, a ne o političarima, kazao je Krivokapić odgovarajući na novinarsko piđe. Itanje Crna Gora ima ogromnu podršku američke administracije za rad bezbjednostnog sektora, napisao je potpredsjednik vlade Dritan Abazović na Twitteru nakon sastanka sa Gabrielom Escobarom, specijalnim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan. Veliko priznanje za Crnu Goru posjeta Gabriela Escobara dominantno posvećena borovi proti korupcije i imamo ogromnu podršku američke administracije za rad bezbjednostnog sektora u najsloženim operacijama, kazo je Abazović. Dokazano je kako je napisao ono što tvrdimo, valjda je to sad svima jasno počelo je. Inače, sastankom sa Abazovićem Eskobar je završio trodnenu posjetu Crnoj Gori. On se prethodnih dana sastao sa predsjednikom Milom Đukanovićem, predsjednikom Skupštine Aleksom Bečićem, kao i sa premijerom Zdravkom Krivokapićem. Eskobar je juče imao i sastanke sa predstavnicima civilnog sektora, kao i sa mladim liderima iz cijelog crnogorskog političkog spektra gađanskih stranaka, objavila je sinoć Američka ambasada. Poslanik Demokratskog fronta u Skupštini Crne Gore Jovan Vučurović poručio je povodom izjeve Gabriela Eskobara da bi popis izazvao nacionalističke tenzije, da ne shvata njegovu zabrinutost oko popisa u Crnoj Gori koji je, kako kaže, zakonska obaveza. Ne bih želio previše da se bavim Eskobarovim stavovima jer dosta je nejasnoća pratilo njegov dolazak u Crnu Goru, a bilo je dosta različitih tumačenja onoga što je saopštavao. U Crnoj Gori smo, reklo bi se danima, bili izgubljeni u prevodu, kazao je Vučurović. On je također kazao da međutim što se tiče popisa stanovništva treba konstatovati da je to statistička aktivnost koja se obavlja u svim demokratskim društvima i ne vidi da nekoga treba da zabrinjava to što će se održati u Crnoj Gori, što je i zakonska obaveza. Ono što je čudno je da se javljuju nedoumice oko popisa u trenutku kada se stiču uslovi da on prvi put nakon drugog svjetskog rata demokratski realno prikaže situaciju u Crnoj Gori. Nije valjda da nekome smeta istina i to što će se na popisu povećati procenat Srba, kao što se može prepoznati stavova pojedinih medija, partiji i nevladinih organizacija koje su, kako kaže ovinistički raspoložene prema srpskom narodu. Prethodni popis koji je sproveo DPS bio je falsifikovan i sproveden uz ucijeni pritiske i nadamo se da se na naši međunarodni partneri slažu da to više ne smije biti slučaj, preciziruje Vučurović. On je naveo da u ostalom popistanom ništa u Crnoj Gori nije posao bilo koje druge države osim Crne Gore. Demokratski front je saopštio da će organizovati pojedinačne sastanke sa svim partnerima iz vlasti kako bi usaglasili rešenje u vezi sa njihovim predlogom o izboru nove vlade. Lideri Demokratskog fronta su ponedeljak na sastanku sa kolegama iz parlamentarne većine predložili formiranje nove vlade i oročili partije da se izjasne do petka popodne. Iz Demokratskog fronta su saopštili da iskazuju zadovoljstvo odgovorima koje su dobili od koalicijnih partnera iz parlamentarne većine u Skupštini, a povodom inicijative za izbor nove vlade. Naime, naša inicijativa za izbor nove vlade je dobila na prvom zajedničkom sastanku podršku važnih političkih subjekata, a ostali članovi vladajuće koalicije su današnjim odgovorima iskazali spremnost da razgovaraju o svim pitanjima vezano za ovu temu kao i sve druge koje se odnose na budućnost Crne Gore, navodi su u saopštenju. Yeah. <coughs> Demokratski front se zahvalio partijama skupštinske većine zbog iskazane spremnosti na razgovor. U narednim danima ćemo organizovati pojedinačne sastanke sa svim partnerima kako bi pri organizacije ponovnog zajedničkog sastanka mogli da se pojavimo sa cjelovitim i vjerujem u saglašenim rješenjem, a na osnovu onoga što smo obećali građanima u predizbornoj kampanji rekli su iz Demokratskog fronta. Podsjećamo da je Demokratski front 1. novembra saopštio da nema rekonstrukcije vlade i zatražio formiranje nove Predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević kazao je u emisiji Press Plus na Adria televiziji da premijer Zdravko Krivokapić treba da podnese ostavku i time, kako kaže, pomogne izlasku iz teške političke krize u Crnoj Gori. On je istakao da je što se tiče Demokratskog fronta priča o rekonstrukciji vlade završena, dodajući da je trenutno stanje neodrživo i da Demokratski front sigurno neće biti saučesnik u građana Crne Gore u ekonomskom, društvenom, socijalnom i svakom drugom smislu. Svakako smatram da bi premijer Krivokapić mogao da pomogne i da koliko je večeras ili sjutra ujutru podnese ostavku na mjesto premijera, jer je više nego evidentno da nema podršku parlamentarne većine i da čitavo crnogorsko društvo postaje talas njegove neobjašnjive želje da zadrži fotelju premijera po svaku cijenu, kazao je Knežević. On je kazao da Krivokapić treba da pogleda realnosti u oči i da prestane da bude kočnica po slizanju dogovora, odnosno izađe iz kabineta premijera i omogući parlamentarnoj većini nesmetano funkcionisanje i djelovanje. Knežević je istakao da Demokratski front, bez obzira na postupanje Krivokapića, neće odustati od inicijative za formiranje nove vlade. Lider Socialističke narodne partije Vladimir Joković kazao je da je ta partija ostala pri stavu da treba izabrati novu vladu unutar postojeće parlamentarne većine. On je podsjetio da su željeli rekonstrukciju vlade i očinili su u tom pravcu sve što je moguće. Kako je bilo raznih inicijativa i nijedno u konačnom nije urodila plodo, mi se zalažemo za izbor nove vlade. Danas ne smo uputili, ni da ćemo upućivati poruku o demokratskom frontu, jer smo mi parti ozbiljnih ljudi koji jednom kad nešto kažu više ne trebaju ponavljati, kazao je Joković. On je kazao da za SMP nije prihvatljiv status quo, a sve ostalo što bi se regulisalo u potpunom dogovoru parlamentarne većine za socijalističku narodnu partiju je apsolutno prihvatljivo. Mi u ovom trenutku imamo vladi koja u mjeri u koje je to neophodno ne poštoje parlamentarnu većinu, nemamo skoro nikakve komunikacije, po ključnim pitanjima nisu ispoštovani postignuti dogovori, što je veoma ozbiljno posebno kada je u pitanju SMP, tako da bez svake sumnje želimo izbor nove vlade u okviru postojeće parlamentarne većine, kazo je Joković. Ova vlada za nas ne postoji i ona nema našu podrušku, poručuje predsjednik pokreta za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta, Nebojša Medojević. On je kazao da je pošteno da se formira nova vlada, zašta misli da će dobiti pozitivan odgovor građanskog pokreta Ura i demokratske Crne Gore, pa ćemo gledati kuda dalje ide nova vlada ili ćemo se dogovoriti ili ne. Ako se dogovorimo, formirat ćemo novu vladu. Ako se ne dogovorimo, idemo na izbore, kazao je Medojević na konferenciji za novinare. Komentarišući program ekonomskih reformi Evropa Sad, on je kazao da to nije plan vlade i vladajuće većine, nego marketinška kampanja demo hrišćanske stranke u osnivanju koja će se finansirati od šverca cigareta. Ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović, koga je vlada u Podgorici 28. novembra prošle godine proglasila za personu non grata, kazao iz Beograda na nastavlja da obavlja svoju dužnost dokle god se procenjuje da je to u najboljem interesu Srbije. Božović izrazio nadu da će nedemokratska i nediplomatska odluka prethodne crnogorske vlade o njegovom protjerivanju biti povučena. Na pitanje kako komentariše istrajavanje nove vlade odluci o njegovom protjerivanju, Božović kaže da svi znaju njegov stav povodom toga. Još jednom izražavam nadu da će ta nedemokratska i nediplomatska odluka prethodne vlade biti povučena, a ruka Srbije pružena povlačenjem odluke o reciprocitetu, to jest u kidanju gostoprinstva ambasadoru Crne Gore u Beogradu prihvaćena. Do tada nastavljam da obavljam dužnosti u ovim otežanim uslovima iz Beograda, dokle god je procijenjeno da je to u najboljem interesu Srbije. Na pitanje kako komentariše izjev premijera Crne Gore da će vlada prihvatiti bilo kog ambasadora koga predloži Srbija, Božović ocjenjuje da nije pitanje da li će Krivokapić i Crna Gora prihvatiti svaki predlog Srbije za ambasadora u Crnoj Gori. Ključno pitanje je da li će i kada vlada koju vodi gospodin Krivokapić ukinuti anticivilizacijsku i diskriminatorsku odluku tehničke vlade DPS-a donijetu 26. novembra 2020. godine kojom se ambasador Republike Srbije u Crnoj Gori protivljaju protjeruje i proglašava za nepoželjnu osobu ili će nastaviti da se služe gore pomenutom retorikom, napominje Božović. Božović je izrazio uvjerenje da posjeta crnogorskog premijera Zdravka Krivokapića Beogradu može da bude prekretnica i jedno novo poglavlje u mnogo boljim odnosima Beograda i Podgorice. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da nikada neće pristati na to da Srbima predavanja o fašizmu i zločinačkoj prošlosti drže ljudi poput oni na picule, europarlamentarca iz Hrvatske, koji u svojoj zemlji ne drže glas proti spomenika teroristi Miru Barešiću i ulica nazvanih po ministru zlogasne NDH i ustaškom ideologu Milu Budaku. Picula iz Hrvatske vam priča o zločinima, a one imaju stotine murala zločinaca, ulice nazvane po Budaku i sličnim ispomenik pravosnažu osuđenom teroristi Barešiću, koji je ubio ambasadora nekadašnje Jugoslavije Vladimira Rolovića. Oni njima sličine nam sole pamet o zločinu i fašizmu, ja bih prijestao prije da me nema nego da me uplaše Picula ili Viola von Kramon, kazao je Vučić. On je pozvao aktiviste koji su gađali jajima mural generala Mladiće da odu u Novi Pazar i pokažu da su protiv zločinaca i tijekom time što će prekrečiti tablu Aći Fefendije. Oni sve vrijeme lažu da je policija čuvala zidi mural generala Ratka Mladića, čuvala je njih da ne dobiju batine. To i jeste posao policija, krećenje murala je u nadležnosti komunalne policije, kazao je Vučić, dodajući da je na mural generala Mladića bačen kreć, što dokazuje da ga policija nije branila. Premijerka Srbije Ana Brnebić istakle da je ključna tema i politika Srbije depolitizacije UNESCO-a, što kako kaže znači da takozvana samoproglašena država Kosovo nema šta da traži u toj organizaciji. Nažalost, primjer kulturnog, istorijskog i duhovnog nasledja Srbije na Kosovo i je dokaz koliko je važna uloga UNESCO-a u zaštiti i očuvanju nasledja. Njihovim upisivanjem na listu ugrožene svjetske baštene čuvaju se četiri dragulja Srpske srednjevjekovne kulturne baštene na Kosovu i Metohiji, manastiri Dečani, Pećka, Patriaršija, Gračanica i Crkva Bogorodica Ljeviške. Međutim, stotine lokaliteta i spomenika su i dalje ugroženi, kazala je Brnavić. Poručila je da Srpska baštena na Kosovo je od nemerljivog značaja ne samo za nacionalni identitet Srbije, već i kao dio dragocjene Evropske svjetske baštene. Premijerka je ukazala na privrženo Srbije osnovnim principima UNESCO, dialogu i konsenzusu, a ne unilateralizmu, utemeljenim u povelju Jedinih nacija i Ustavu UNESCO. Brnabić je poslije panela na plenarnoj debati 41. zasjedanja Generalne skupštine UNESCO u Barizu odgovarajući na pitanje novinara istakla da je UNESCO organizacija koja se bavi pitanjima koje nemaju veze sa politikom, već sa obrazovanjem, kulturom, naukom i drugim sličnim pitanjima. Kada kažemo depolitizacija, stojimo pritom da takozvana država Kosovo nema što da traži UNESCO. UNESCO nije mjesto gdje ima prostora da se priča o tome da li je Kosovo, koje nema stolicu u Jedinjenim nacijama, kojeg nije priznalo više od polovine zemalja, Treba da bude član te organizacije, kazala je Brnabić. Ističe da takozvano Kosovo nema šta da traži u UNESCO i da članstvo Kosova nije tema i ne smije biti tema. Kada kažem da je politizacija svi znaju šta to znači i generalna direktorka UNESCO Odri Auzelia rekla da neće da politizaciju za vrijeme njenog mandata, kazala je Brnabić. Zajednica srpskih opština na Kosovu i Metohiji mora biti formirana sa nadležnostima koje je pripadaju briselskim dogovorima, kazao je direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije Petar Petković u razgovoru sa delegacijom ministarstva spoljnih poslova Norveške Petković je naglasio da će Beograd na sljedećem sastanku u Briselu zahtijevati preduzimanje konkretnih koraka u ovom pravcu, podsjetivši da Priština uporno odbija da u dijelo sprovede formiranje zajednice srpskih opština, Petković je kazao da se bez punog sprovođenja dogovorenog u dijalogu ne može postići bilo kakav suštinski napredak sa opštenoj iz kancelarije za Kosovo i Metohiju. Sagovornike je upoznao u aktuelnoj političko-bezbjednostnoj situaciji u južnoj srpskoj pokreni i predstojećem nastavku pregovora u Briselu, a razgovarano i o pitanju nestali koje je za srpsku stranu prije svega humanitarno pitanje, a ne dnevno političko. Petković je naveo da je zvanični Beograd odgovorio na sve zahtjeve Prištine i pretražio ukupno 22 lokacije, međutim od 10 lokacije na Kosovu i Metohiji, čiju pretragu tražio Beograd na osnovu relevantnih i utemeljenih saznanja da mogu skrivati posmrtne ostatke nestali Srba, za sada je pretražen samo bunker kod Đakovice. On je naveo da Beograd želi nastavak dijaloga i njihovo rešavanje miroljubivim sredstvima, ali da se konstruktivnost i kredibilnost mora zahtijevati od Prištine, te ukazao na nedavne incidente u srpskim sredinama u kojima je ranjeno više lica srpske nacionalnosti, a Srećko Sofronijević iz Večana teže povrijeđen. Naredni susre glavni progovarača u dijalogu Beograd i Prištine bit će održan utorak 16. novembra, potvrdio je za radio Slobodna Evropa Peter Stano, port parol Evropske unije. Oni će se okupiti u Briselu i nastaviti da razgovaraju o primjeni prethodnih sporazuma, otvorenim pitanjima i kako će ići dalje, naveo je Stano. U Kancelariji za Kosovo i Metohiju potvrdili su da će direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, dr. Petar Petković, učestvovati u dialogu zakazanom za 16. novembar u Briselu. Glavna tema nove runde dialoga je zajednica srpskih opština, kako je i navedeno u soopštenju Evropske unije od 30. septembra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je komentarišući posjetu zamjenika pomoćnika državnog sekretara SAD-a Gabriela Eskobara Bosni i Hercegovini i razgovor sa Miloradom Dodikom o Dejtonskom sporazumu istakao samo da je Srbije za poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Druga je stvar što je kroz implementaciju ovog sporazuma dolazilo do drugačijih normi koje nemaju nikakve veze sa ovim sporazumom. Srbija će uvijek poštovati Dejtonski mirovni sporazum. Što se tiče posjete predsjednika Erdogana, mi smo uvijek spremni da razgovaramo i ovoga puta neću komentarisati njegove izjave o Bosni i Hercegovini i regionu, kaže Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić komentarisao je danas potez Željka Komšića, prekid intervjua o Srebrenici. To je nešto o čemu bih mogao duže da govorim, a ne bih htio danas. To što se dogodilo Marku Ivasu je užas, rekao je predsjednik Srbije. To što se tiče komšića i prebacivanja cjelokupnom srpskom narodu, to uvijek rade, rekao je Vučić. Podsjetimo, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić prekinuo je intervju za TV Tanjug nakon što je urednik ove novinarske agencije Marko Ivas odbio zahtjev Komšića da prizna da se u Srebrenici desio genocid dan kasnije stigla je i reakcija u vidu krivične prijave koju je podnio institut za istraživanje genocida sa sjedištem u Kanadi ali ne protiv novinara koji je vodio intervju već protiv snimatelja Srpski član predsjedništa Bosne i Hercegovine Milora Dodik izjavio je da ni jedan politički cilj nije vrijedan žrtvovanja mira u Bosni i Hercegovini. On je za Reuters ponovio da će se Republika Srpska povući iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pravo suđe i poreske uprave. Nisam spreman da žrtvoje mir ni za šta na svijetu, kazao je Milora Dodik. Ponovio je da će se Republika Srpska povući iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pravosuđe i poreske uprave, jer kako je rekao, te tri institucije koje predstavljaju ključne stubove državne bezbjednosti, vladavine prava i fiskalnog sistema, uspostavljene su na osnovu odluka međunarodnih predstavnika, a nisu ukorijenjene u Ustavu i pokazale su se kao beskorisne. Najavio je da će njegov tim predložiti te inicijative, kao i poništenje 140 zakona koje je nametnuo visoki predstavnik, parlamentu Republike Srpske do kraja novembra. Povući ćemo našu saglasnost o zajedničkoj vojsci i ostaviti rok od šest mjeseci za nacrt pratećih zakona, naglasio je Dodik. Predsjednica Republike Srpske Željka Cijanović izjavila je da lider SDA Bakir Izetbegović priznaje i promoviše samo onaj Dejton koji su oni zamislili da služi centralizaciji države. To je taj izmišljeni Dayton koji oni promovišu, kazale Cvijanović komentarišući Zadbegovićeve navode o, kako kaže, nepostojanju izbornog Dejtona i teškom ekonomskom položaju Republike Srpske. Ona je poručila da Republici Srpskoj vrate milijardu i pol maraka za penzije. Svaki put kad oni tako nešto kažu, ja im poručim da vrate ono što su nam ukrali, milijardu i pol maraka, jer je to ono što o čime smo i plaćali ljude koji su u skladu sa svojim ljudskim pravima dobijali penzije tamo gdje su je zaradili, a vi ste uskratili, kazala je Cvijanović. Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov izjavio je da ne vidi nikakav problem u ideji Milorada Dodika o samostalnoj Republici Srpskoj u okviru Bosne i Hercegovine, koja je kako ista kao stvar političara demokratskih odluka, te da će Rusije podržati ako do njene realizacije dođe u dijalogu. Kalabuhov je rekao da ne može da govori o legitimnosti ili nelegitimnosti procesa vraćanja nadležnosti sa Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku, napominjući da je to stvar političkog procesa i organa vlasti u Republici Srpskoj. Rusija smatra da je Republika Srpska pitanje vraćanja nadležnosti pokrenula u okviru demokratskog procesa, a ambasador Kalabuhov napominje da su nadležnosti na Bosnu i Hercegovinu prenesene pod izjesnim pritiskom međunarodne zajednice. Ono što ja znam, kad kad sam radio ovdje u Bosni i Hercegovini, ono što se dešavalo u tom periodu nije bilo baš transparentno, nije bilo baš dobrovoljno. To je bio rezultat nekog pritiska međunarodnog faktora na političare u Bosni i Hercegovini. Ako oni sada žele da preispitaju to, ako žele da donesu neke nove odluke, to je do demokratski izabranih organa Republike Srpske, naveo je ruski ambasador deklaracijom u ustavnim principima koja bi trebalo da bude razmatrana na predstojćoj posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, predviđeno je da vlada u saradnji sa predsjednicom Republike Srpske pripremi tekst Ustava Republike Srpske kojim će se potvrditi sve nadležnosti Srpske osim onih koje po Ustavu Bosne i Hercegovine pripadaju BiH. U deklaraciji koja je dostavljena Narodnoj skupštini zajedno sa materijalima za posebnu sjednicu posvećenu vraćanju nadležnosti Republike Srpske, navodi se da bi novim ustavom Banja Luka trebalo da postane glavni grad, a pale predstonica. U dokumentu se precizira da su svi akti koje nametno visoki predstavnik neustavni i da je po ustavu Bosne i Hercegovine parlamentarna skupština odgovorna za donošenje zakona, sprovođenje odluka predsjedništva ili izvršavanje nadležnosti parlamentarne skupštine, zbog čega nije imala nadležnost da usvaja zakone koje nametao visoki predstavnik. U deklaraciji se ističe da djelovanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji se stavio u funkciju potvrđivanja nepravilnih odluka visokog predstavnika i time mijenjao ustavnu strukturu Bosne i Hercegovine uređenu međunarodnim ugovorom, nanosi veliku štetu odnosima u Bosni i Hercegovini doprinosi trajnoj nestabilnosti. Brojnim odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine utimaju se nadležnosti Republici Srpskoj, a njena imovina stavlja se u nadležnost Bosne i Hercegovine bez ikakvog ustavnog osnova navodi se u deklaraciji. Ministar unutrošnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin poručio je Evropskoj uniji da nema moralno pravo da Srbije određuje kako će živjeti i šta će raditi kada nije u stanju da kaže Hrvatskoj da se mane ustaštva kao zdvanične politike. Vulin istako da je zanimljivo da je Haški tribunal presudio da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu a ne Srbija koju taj sud nikada nije pomenuo u tom kontekstu. Evropskim zvaničnicima uvijek kažem da su se gadno prevarili ako misle da je put Srbije do Europske unije posut našim priznavanjem tuđih grehova kao svojih i da treba da priznamo da Oluje jeste zločin ali da ga niko nije izvršio i da prihvatimo da jeste odred El Mujahedin klao a da niko nije kriv za to klanje kazao je Vulin. Po njegovim riječima, po to istoj logici, o Srbije se traži da prihvati krivicu za rat u kom nije učestvala, da su 250.000 protjeranih Srba u Oluji ekonomske izbjeglice, kao i da su ustaški zločinci Jure Francetić i Milet Budak legitimni, dok Srbi treba da se izvinjavaju i za svoje postojanje. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da su vježbe NATO Saveza u blizini granica Rusije opasan izazov jer blok koristi strateške vazduhoplovne snage. Naše ministarstvo odbrane je predložilo da održi neplanirane vježbe u istom području, ali vjerujem da to nije prikladno i da nema potrebe da situacija u tom području dodatno eskalira, rekao je ruski predsjednik. NATO je pojačao aktivnosti širom Mediterana. Više aviona se približilo granicama Rusije, a brodovi izvode manevre u Crnom moru, prenio je sputnik. Putin je odbacio navode da Rusija planira invaziju na Ukrajinu i dodao da je to čisto uznemiravanje. Moskva je više puta osudila aktivnosti alijanse u Crnom moru kao provokacije radi podsticanja tenzija i kao odraz politike ograničavanja uticaja Rusije. Komentarišući migrantsku krizu na granici Bilorusije i Poljske, Putin je još jednom naglasio da Moskva nema nikakve veze sa tom situacijom. Svi pokušavaju da nam nametnu odgovornost iz raznih razloga i potpuno neosnovano, rekao je Putin i dodao da ruski avioprevoznici ne transportuju migrante koji su sada na poljsko-biloruskoj granici. Bjelorusija i Rusija faktički rade kao jedna država, a da pritom ostaju suverene, izjavio je bjeloruski lider Aleksandar Lukašenko. Rusiju bi raskomadali da na njenom čelu nije došao Vladimir Putin, kazao je Lukašenko. Trenutno radimo faktično da ima sporovane suglasice kao što ih imaju u samoj Rusiji. Postoji između nas, ali radimo kao jedna država. Navedite gdje mi gradimo naše odnose kao dvojne države, kazao je Lukašenko. Uzmite Putina, napadoju ga da nije bilo Putina, ne bi bilo ni naše civilizacije. Rusiju bi raskomad, trebalo je vremena da se Rusija spasi, zahvaljujući između ostalog i predsjedniku Putinu. To se sve dešavalo pred mojim očima, kazao je Lukašenko. On je istakao da se ne samo od Putina, već i od drugih ruskih rukovodnika vodioca može mnogo toga naučiti. On se osvrnuo i na sadašnju situaciju na granici sa Poljskom. Kako je naveo uslovima pogošanja odnosa sa Zapadom, Minsku je važno da zna da je Rusija spremna da ga podrži. Rekao sam Putinu, važno je da se ne pokolebaš. Ako bude teško, znam da iza leđa imam starijeg brata koji neće dozvoliti da povrijede mlađeg. Drugo, ništa ne treba, kazao je Lukašenko. U oblasti kontrole na oružanja pojavljuju se novi izazovi i prijetnje koje podrivaju stratešku stabilnost, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Situaciju u ovoj oblasti karakteriše rastuća napetost, nepredvidivost, pogoršanje starih i nastanak novih izazova. Nastavlja se erozija postojeće međunarodne arhitekture, kontrole na oružanja, jačanje vojnopolitičkih faktora koji podrivaju globalnu stratešku stabilnost, kazao je Sergej Lavrov. Vašington mora da preduzme praktične korake kako bi poboljšao odnose sa Moskvom, izjavila je port parolka Ministarstva spoljnjih poslova Rusije Marija Zaharova. Ovo nije šansa, ovo je konkretan zadatak s kojim je gospađa Nuland napustila teritoriju Ruske federacije. Ako žele da krenu dalje u bilo kakvu budućnost bilateralnih odnosa, normalnih, uključujući ovu liniju, moraju da preduzmu niz praktičnih koraka da bi deblokirali situaciju koju su sami doveli u Ćorsokak, kazale Zaharova. Rani je Američki State Department uključio građane Rusije koji žele da podnesu zahtjev za američku vizu u kategoriju beskućnih nacija. Prema dokumentu na sajtu Američke diplomatske službe, podnosioci zahtjeva beskućnih nacija su državljani onih zemljalja kojima u Americi nemaju konzularno predstavništvo ili je politička situacija toliko nestabilna da ne dozvoljava američkim diplomatama da razmotre zahtjev za vizu. Takvi kandidati su raspoređeni u konzulat jedne ili više susjednih zemalja. Na listi je ukupno 10 država, uključujući Somaliju, Venecuelu, Siriju i Iran. State Department je pojasnio da Rusi mogu da podnesu zahtjev za američku vizu u Varšavi. Od sredine maja američka ambasada u Moskvi suspendovala je sve nediplomatske, ne migranske vize, povezujući to sa odlukom ruskih vlasti da zabrane zapošljavanje domaćeg i stranog osoblja. Obustavljeno je i pružanje konzularnih usluga američkim diplomatama u Jokaterinburgu i Vladivostoku. U organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Canegora i Srpskog informativno-kulturnog centra Sveti Sava u Srpskoj kući u Podgorici održana je akademska tribina na kojoj je na temu položaj žena u pravu i društu nekad i sad govorio profesor dr. Savo Marković. Tribina je održana uz poštovanje predviđenih epidemioloških mjera. Otvarajući tribinu, urednik Budimir Dubak je istakao da je profesor dr. Savo Marković do sada objavio šest knjiga. Autor je velikog broja radova objavljenih u stranim i domaćim stručnim publikacijama. Gostujući je profesor na nekoliko univerziteta. Profesor Marković je član Pravnog savjeta Mitropolije Crnogorsko-Primorske i predsjednik Morača na Svetigora. Stručna javnost je visoko ocijenila naučni rad profesora Markovića naročito apostrofirajući njegova istraživanja u oblasti običaja, morala i prava i njihovih međusobnih odnosa, prevas, prevashodno na primjerima crnogorske patriarchalne zajednice. Tu široku i kompleksnu oblast naročito je temeljno obradio u dvijema monografijama pravni običaj kod Moračana i Rovčana, književna zadruga srpskog Nacionalnog savjeta Podgorica 2016. i kazna bezčašća uporednoj i crnogorskoj pravnoj tradiciji štampanoj kod istog izdavača 2019. godine. Tema večerašnjeg predavanja profesora doktora Sava Markovića položaj žena u pravu i društvu nekad i sad proističe iz njegovog dugogodišnjeg bavljanja ovom problematikom. Profesor dr. Savo Marković je u okviru svog izlaganja dao kratku teorijsku dimenziju razvoja pravnog položaja žene u pravu i u društvu sa jasnom distinkcijom da položaj u pravu i položaj u društvu nisu isti, kao i da je uvijek položaj žena bio bolji u društvu nego u pravu. Iako je ova tema svoje vremeno, naravno dobar romantizma, bila pitka, a o ženama se dručije razmišlja od vremena trubadurske poezije. Pa žena više nije, što bi naši crnogorci rekli, dosljedna stopanica svoga muža, nego je uzdignuta na pijedastal ljudskih sloboda, pa onda i ljudskih motivacija, ili literarnih, ili pjesničkih, ili čak i likovnih. Tako da žena od tog vremena zauzima neki sasvim drugi položaj u odnosu na ono što je bilo prije toga uobičajeno ali je nauka otvrdila da je mistični Bachofen ipak pogriješio da se ne može govoriti o ginekokratiji, što u prevodu znači vlasti žena, ali možemo govoriti o onim periodima u istoriji ljudskog roda gdje su žene imale povoljni ili nepovoljni pravni položaj. Što se tiče starog vijeka, generalna opcija o položaju žena u starom vijeku je vrlo nepovoljna, jer su tada preovladali patrilokalni ili patriarchalni odnosi A zna se da u patriarchovom društvu žene imaju nepovoljan položaj ponegdje su čak i potpuno obespravljene. Kao što je slučaj, na primjer, sa demokratskom matinom. Naš zakon o izboru odbornika i poslanika govori da na izbornim listama mora biti najmanje jedna trećina žena. Bez obzira što kaže najmanje, to je diskriminatorna norma. To se ne smije pisati. To je kao što smo priznali staleške monarhije, pa smo priznali različitost. I sada priznamo različitost. Koji je to mozak smislio? Na kojoj je to agi izmjereno? Na kojem je to kantaru, da budem još malo bliži narodu, izmjereno? Kad žena ima u populaciji svjetskoj više nego muškarac. Ako su pametnije, pa ne bude i 50 i 60, ne bude 100, što smeta? Ja sam dugo godina profesor i moj iskustvo govori da su koleginice, znači ženske djeca, bolji studenti od muškaraca to nije samo da se radi, nego inače i širo. Ja sam jednom bio na nekoj proslavi ovdje, ne znam, državni univerzitet je slavio neku godišnicu, ne znam koju, 23, 24, 24, nije važno. I onda su sa svih fakulteta, bilo ih je 15, 16 fakulteta, nagrađivali najbolji studenti. Ja sam se crvenio. Znate koliko je to bilo muškaraca? Od 40, 50, daj Bože da ih je bilo 5, 6. Prema riječima organizatora, akademske tribine bit će nastavljene i u narednom periodu. Uvaženi gledalci, pratili ste emisiju sedmica plus. Nadamo se da ste nešto novo saznali ili ono što ste znali da ste se podsjetili na pravi način. Mi se vidimo za sedam dana u isto vrijeme na istom mjestu sa nekim novim pričama, vijestima i informacijama. Laku noć i prijatno večer!